Bosanski kulturni centar Tuzlanskog kantona bio je domaćin 13. po redu festivala Sevdalinke Sevdalinko u srcu te nosi. U okviru manifestacije održano je međunarodno takmičenje harmonikaša Sevdalinko harmonikom opjevana, na kojem je Nikola Lukić proglašen za sveukupnog pobjednika, ali i takmičarsko veče pjevača. Pobjednik i dobitnik plakete Safet Istović ove godine je Hamza Šandić. Kao kruna trodnevne manifestacije 13. festival završen je revijalnom noći kada su nastupila poznata imena interpretatora Sevdalinke iz Bosne i Hercegovine, ali i regiona. Među njima bio je i Osman Hadžić, kome je ovo prvo pojavljivanje na festivalu. Ovo je prvi put na festivalu i zaista mi je drago da imam priliku i čast i zadovoljstvo mi je da mogu biti večeras tu. Pa to sve govori, znači 13 godina, znači da je opstao, ostao i da ljudi koji se brinu o Sevdalince ovdje u Tuzli i u Bosni i Hercegovini su napravili pravi brend od ovog festivala. Svoje drugo pojavljivanje na ovom prazniku Sevdaha i Sevdalinke imala je Elmedina Lalečić, a prvi put je nastupila 2018. godine, kada je imala samo 13 godina. Ona ističe da je Sevdalinka nešto što se ne može opisati riječima. To je nešto posebno. I to je nešto što, pogotovo mi u Bosni i Hercegovini osjećamo, jer je to naše tradicionalno. I mislim da svi koji imaju dušu mogu na lijep način da osjete Sevdalinku i da je donesu na pravi način koliko interpretiraju. Interpretacijom Sevdalinke se od malih nogu bavi Hašim Ibrišimović, koji ističe da Sevdalinku moraju njegovati mlađe generacije. Slušao sam sve ove stare pjevače, nažalost nisu više među nama, i to sam usadio u dušu i u moje srce. I Sevdalinka je pjesma umjetnost, tako ja to zamišljam. I Sevdalinku treba obnavljati, trebamo svi pjevati, trebamo prenositi to na omladinu. Čak bilo je priče da se uvede to u škole kao predmet muzike, šta ja znam. Uglavnom, Sevdalinka je jedna pjesma, to je pjesma stvarno, ona posjeduje svoje čari. Iz organizacije festivala ističu kako je zapravo festival mjesto gdje se svi prije svega druže, zabavljaju i zaboravljaju na sve poteškoće koje život nosi. Da se radi godinu dana na festivalu, ovo što se desi 3 dana u godini i nekog datuma, to je kruna, odnosno rezultat koji se desi posle godinu dana rada. I nadam se da ćemo doživjeti u 2022. godini, kažem nadam se, to su moje želje, da se konačno Sevdalinka nominovala na UNESCO-vu listu. Ono oko čega se svi možemo složiti jeste da se Sevdalinka kao nacionalno blago mora čuvati, prenositi sa koljena na koljeno i otrgnuti od zaborava, a festival kao što je ovaj upravo dokazuje da se Sevdalinka, ali i Sevdah njeguju i žive.